Poštovani gledalci, ekipa Chelsea je spremna za lov za triplu. Nokaut faza Lige šampiona Nica i Lyon. U finalu pobjeđen Real Madrid sa 2-0. Pobjeđen Manchester City 4-0. Briljantan je bio ovdje Chelsea. Idemo sada na ligu. U ligi impresivan rezultat, sve pobjede, Sovec 1-6 primljenih golova. Vodeća trka za titulom, Danjelka je prvi strijac Lige, drugi Drogba, dok je Drogba najveći strijac u Ligi šampiona bio, izvanredna sezona je 7-12 golova. Posljednje kolo, 37 pobjeda, tripla kruna, triple kart, sve smo osvojili Ligu šampiona, kup, sve živo osvojeno. Zaista impresivna ekipa Chelsea. Evo i današnjemu u finalu protiv ekipe Everton i Fellaini, lako je njega prepoznati. Sada na postava Chelsea. Evo vodi Sahe legend onog zemana, posljednji je tu, ali nije Ryan. Ekipa Chelsea vrlo moćna, onda je tu solidan bio i Everton tih godina, ali ima priliku da uradi ono što Barcelona nije uspjela. Posljednje kule Barcelona tada kisla, opet je Deportivo La Coruña. Sad ima priliku Chelsea da ostvari sve pobjede i da bilježi taj fantastični rezultat uz proslavu titule. Ima tu veliku šansu, vidjet ćemo samo uraditi. Počinje susret, prva lopta 9. Čivo ćemo se na velike prilike na volu. Prva prilika na utakmici je prilika za Luisa Sahu, svukao glavom i pogodio prečku, čak se nije makao. Prilika na drugoj strani je pokušaj. Drogba je odbranio nešao, je pokušao na ruku. Još jedna dobra prilika nakon prodora. Nikola sa Anjelke, potom desnom boku Anjelka je ovdje probio Anjelka. Povratna lopta Anjelke, Drogba šutira u pored vrata. Evo gola, Broken, ko si drugi nego Nikola sa Anjelka, prvi strijac Lige. Idemo redi Nikola sa Anjelka. Sjajno tamo, Essien oteo loptu Bainsu, onda Essien trčao, čekao da neko priđe, kad je prišao, ubacio loptu, samo na trenutak i nije omanuo Nikolas Anjelka da je 1-0, evo i to je situacija, da li Anjelka čušno je loptu u praznu mrežu. Jesu li ovo istine što je uradio sada Anjelka, pola je tu priliku, Anjelka, kocka X, prevari sebe i golmana. Onda golman griješi, pa onda Anjelka odavde na pradan gol promašuje, nevjerovatan Anjelka. Ostaje 1-0-55. Sjajno je probao ovdje Lampard iz daljine, Lampard, ali Neš je bio na nivou ponovo, je dvoredno na Neš. Zaista nije bilo sreće, ponovo da Franka Lamparda, ponovo je sjajno tuka, ali nije bilo sreće ovdje posljednje pogodak, prečka. Vidite, 90 minuta susreta. Još malo pa će sudija označiti kraj. Mora već posle ovoga duela, evo lopta je tamo, Anjelka. To je to, sasvim zaslužena. Potpuno zaslužena pobjeda, evo vidite. Prvi strijelac, ukupno gledam prvi asistent, ali sasvim zaslužena. Sasvim zasluženo. Sasvim zasluženo. Chelsea tripla kruna, nema šta. Momci su ovo zaslužili. U ovom silnom poduhvatu, sasvim zasluženo tripla kruna ekipe Chelsea.